Profesor dr. Zoran Keserović, direktor Departmana za ovocarstvo, vinjicarstvo i pejzažnu arhitekturu, na ohľadným i produkcijnim polju Novosadskog poljoprivrednog fakulteta otrimao konferenciju za presu o perspektivu produkciji čerešnje u Srbiji. U narednom periodu zajedno sa mojim saradnicima ćemo raditi, pored jabuke, najviše na unapređenju tehnologije trešnje, jer mislimo da je za Srbiju izuzetno perspektivna i da neće biti nikakvih problema kod plasmana. Naravno, tu treba sada odraditi hladnjače, kalibratore. Ovo je jedno niza projekata koje radimo zajedno sa Poljoprivrednim fakultetom u Novom Sadu i podloga naših mera koje preduzimamo u subvencionisanju poljoprivrede na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine su upravo ovakvi ogledi, ovakve mere Poljoprivrednog fakulteta. Keserović okreme vyznačil, že u jednej Vojvodini postać poznati práve po produkciji ovococh, to pravi úspech. 2006 Srbija uopšte nevyvožela čerešnji, ktorý deficitárny nielen u nás, ale i u celom Švece. 2010 vyvežeme za 5, u 2013 za 6, a toho roku vyvežeme za najmanje $7,5 milióny. Keď država pomohne za 5-6 roky, Srbija bi mohla postati treći produkovateľ i vyvožnik tej ovoci u Evropi, posle gigantov Turske i Italije.